Prva nagrada dr. Zoran Đinđić za mladog naučnika i istraživača pripala je Snežani Papović, istraživaču saradniku na Prirodno-matematičkom fakultetu Univerziteta u Novom Sadu. Pored toga što je prestižna nagrada, predstavlja mogućnost da vidim svetlu budućnost svoju u ovoj zemlji. Predstavlja mi ohrabrenje da mogu da nastavim da se bavim poslom kojim se bavim već 6 godina. To je ispitivanje litijum-ionskih baterija koje se nalaze u mobilnim telefonima, laptop računarima, koje su napravile revoluciju u današnjem svetu i postavili zapravo bežično društvo u svakodnevnici koju koristimo u smislu mobilnih telefona i laptop računara, ali i sa tendencijom da se koriste automobili na električni pogon. Najbolji student Univerziteta u Novom Sadu u školskoj 2018-2019. Godini je Želimir Trišić, koji je sa ukupnom prosječnom ocenom 10,00 završio osnovne akademske studije mehatronike na Fakultetu tehničkih nauka Univerziteta u Novom Sadu. U toj kulturi sećanja nalazimo ono najbolje što je krasilo doktora Zorana Đinđića, zapravo jedna vizija koja je zasnovana na realnom potencijalu znanja, na nečemu što stvarno nosi potencijal promene, a to su oni najbolji među nama. Ja sam se osvrnuo na najbolje naučnice koje su obeležile 2019. godinu i drago mi je što je danas zapravo 3 laureata ove prestižne nagrade i prva doktor Snežana Papović, dakle opet žena. Osim ovih nagrada, na svečanosti su prvi put uručene nagrade student generacije u pojedinim nastavno-naučnim oblastima, čiji su dobitnici najbolji diplomci univerziteta u oblastima prirodno-matematičkih, tehničko-tehnoloških, društvenih, humanističkih i medicinskih nauka kao i umetnosti.